Konji iz 45 klubova takmičili su se u kategorijama dvopreg i četvoropreg na kapije na 1500 metara koji su u ovoj godini na fijekerijadama širom Srbije osvojili najveći broj poena. Otvoreno prvenstvo Srbije u vožnji paradnih konjičke i zaprega okupilo je ljubitelje konjičkog sporta na fudbalskom stadionu u Surduku. Ovo je prelep sport i uz koje se opušta i mislim da svako ko voli životinje treba da se bavi ovim sportom. Takmičimo se već 20 godina, naša ergela broj nalazimo se u Surčinu. Naša ergela broji oko 150 konja, imamo svašta, imamo 65-6 fijakera, imamo preko 1000 osvojenih pehara. Ja mislim da je ovo jedna od najboljih fijekerijada u godini u Surduku, gde ima najviše takmičara, najviše gledalaca i najviše konja. Zanimljivo je reći da je lipicaner Maestoso Trumpeta u vlasništvu Surdučkog konjičkog kluba apsolutni šampion već 7 godina unazad, a u pitanju je jedan od najboljih od 200 konja u svetu. Organizator ove tradicionalne manifestacije, koja se održava po 25. put, je konjički klub Konverzano iz Surduka. Danas imamo u takmičarskom delu dvopreg i četvoropreg, to je na čunjeve, na kapije, vožnja, i posle toga imamo revijalni dvopreg i petopreg. To je za najlepšu zapregu, za damu vozača, za najlepšu suvozača, ocenjuje se onako kompletna zaprega kako izgleda. Fijekerijada u Surduku od ove godine manifestacija je od opštinskog značaja i organizuje se pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. U bogatom kulturno-umetničkom programu posetioci i učesnici uživali su u narodnoj tradiciji, tamburaškoj muzici i nastupu mažoretkinja, dok su u revijalnom delu nastupili konji u dvopregu i petopregu.